Suđenje Radovanu Karadžiću nastavljeno je izjavom i unakrsnim ispitivanjem svjedoka Sejada Bešića, koji je u ratnom periodu kao kriminalistički tehničar u Centru službi bezbjednosti Sarajevo učestvovao i radio na uviđajima nakon masakra na Markalama 1994. godine i Markalama 1995. godine, te uviđajima nakon snajperskih djelovanja. Karadžiću se stavlja na teret i granatiranje pijace Markale u februaru 1994. godine, kada je poginulo 66, a ranjeno više od 140 osoba, i granatiranje Markala u augustu 1995. kada su ubijene 43 osobe, a 75 ranjeno. Ekipa koja je 40 minuta nakon pada projektila u februaru 1994. godine došla na pijacu Markale da obavi uviđaj, zatekla je krv i dijelove tijela. Ranjeni su već bili prevezeni u bolnicu, a ubijeni u mrtvačnicu. Navode optuženog Karadžića da su u trenutku eksplozije na pijaci bili pripadnici armije RBIH, svjedok je negirao, kao i njegove navode da su tijela ranije poginulih donesena na mjesto masakra. Optuženi je izrazio sumnju da je u trenutku pada granate na pijaci bilo oko 500 ljudi. Uzimajući u obzir ove stolove i ove prepreke, gdje je bilo smešteno tih više od 200 ljudi, po nekim izvještajima je blizu 300 ljudi, koje je zakačio geler? Bilo da su ranjeni, bilo da su poginuli. Gdje su se ti ljudi nalazili tako raspoređeni da ih može jedna minobacačka mina tako dohvatiti? Pa vjerovatno ovi mrtvi su bili tu u centru same eksplozije, a povrijeđeni su se nalazili udaljeni da li 10, da li 15 metara, i normalno je da i njih zakači geler koji može da probije lim, da probije drvo, plastiku, da prođe kroz tijelo nadlakticu, podlakticu, da udari u drugo tijelo i tako. Ipak je to snaga, ipak je to mina napravljena za uništavanje neprijateljske žive sile. Unakrsno ispitivanje Bešića bit će nastavljeno sutra.